U našem gradu danas toplo vreme sa dosta sunčanih intervala. Jutro se izmereno 8, tokom dana do 23 stepena. Jugozapadni vetar duva brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen, iznosi 1004 milibara. I sutra će biti sunčano i još toplije vreme. Jutarnja temperatura biće 10, tokom dana do 26 stepeni. Vetar južnih pravaca duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak nad našim područjem i dalje povišen, 1006 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo preporučuju povrtarima preventivno delovanje protiv lukove muve koja se pojavljuje polovinom aprila. Trenutno je u toku sadnja šargarepe na otvorenom polju. Sukcesivno tamo sve do polovine jula meseca se pristupa pre svega setvi mrkve. Dobro je setvu mrkve prilagoditi vremenu vađenja, odnosno raditi je svakih 10 do 15 dana da bi taj posao završili najkasnije do polovine jula meseca. Do kraja nedelje očekuje nas sunčano vreme i temperature preko 20 stepeni, osim u četvrtak kada su mogući kratkotrajni pljuskovi i pojačan severozapadni vetar. Sreda sa maksimalnom temperaturom do 26 stepeni bit će najtopliji dan u narednom periodu, dok će četvrtak sa 19 biti najhladniji. Očekivana biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na hronično obolele i osetljive osobe, a naročito oprez savjetuje se srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Moguće meteoropatske reakcije su promenjivo raspoloženje i glavobolja.